Luca e Cinzia. Precizno, Wintersport vodi 5-4. Jebać. Marko Pešić. Justo. Novo poravnanje rezultata, sada je 5-5. Sljedeći izvođač iz ekipe Wintersport je Jovan Đorđević. Uzmalo sreće, uspješno, 6-5 u korist ekipe Wintersport iz Niša. Na redu je Slađan Kamenović. Koliko ti smo što te ne čuo? Snimu. Volno na tu bala strana. Uspešno. 6-6. Nenad Rančić ima priliku da sve reši. I on je to upravo uradio. Vidite.